Pozdrav svima, radimo pod udarnost trouglova. Dokaži da je ugao COA jednak uglu BOA. Dakle, treba da dokažemo da su ova dva ugla jednaka. Ugao COA, to je ovaj ugao ovde, i ugao BOA bi bio ovaj ugao ovde. Treba da dokažemo da su oni jednaki. Dokazat ćemo uz pomoć podudarnosti trouglova. Podudarnost trouglova se dokazuje na osnovu četiri stava. Dakle, može da bude to stranica, stranica, stranica. Može da bude stranica, ugao, stranica. Može da bude ugao, stranica, ugao. I četvrti stav, stranica, stranica, ugao. Dakle, koristimo neki od ova četiri stava i dokazujemo da su dva trougla podudarna. Ukoliko su dva trougla podudarna, to znači da imaju jednake stranice i da imaju jednake uglove. Dakle, to su dva ista trougla. Uočit ćemo na ovoj slici dva trougla i posmatrat ćemo ih. Dakle, uzimamo trougao BOA i uzet ćemo trougao COA. Dakle, pokušat ćemo da dokažemo da su oni podudarni. U trouglu BOA imamo stranicu BA koja iznosi 4 cm, a isto tako u trouglu COA imamo stranicu CA koja takođe iznosi 4 cm. Dakle, imamo te dve stranice koje su jednake i to ćemo zapisati. Dakle, BA je jednako sa CA. Šta još možemo da uočimo? Stranica BO, stranica CO i stranica OA predstavljaju poluprečnike u ovom krugu. Dakle, ovo je R, ovo je R i ovo je R. Znamo da su svi poluprečnici u jednom krugu jednaki, tako da ćemo imati, dakle, uzet ćemo stranicu BO, da je jednaka stranici CO. Možemo ovdje u zagradi staviti R, dakle, da znamo da su u pitanju poluprečnici. A ovdje smo imali, dakle, istu dužinu 4 cm. I treba nam još jedan podatak. Mi nemamo ni jedan dat ugao, pa zato moramo da posmatramo treću stranicu. Možemo da uočimo da je ova stranica OA zajednička za oba dva trougla. Dakle, OA im je zajednička stranica kao tako, znači kao takva, znači ona pripada i trouglu BOA i trouglu COA, tako da imaju zajedničku stranicu i to je treći podatak. S obzirom da imamo tri jednake stranice, ovo će biti stav SSS i po tom stavu mi smo dokazali da je trouglo BOA podudaran trouglu COA. I odavde nam sledi i da su uglovi COA i ugao BOA jednaki.